Istražne radnje akcije kodnog naziva Petrićevac započete su u martu mjesecu, što je za rezultat imalo oduzimanje veće količine narkotika i to opojne droge, marihuane i više kilograma kokaina. Također je pronađena i određena količina oružja te drugih predmeta koji potiču iz drugih dijela provalnih krađa na području Banja Luke, rekao je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Izvršeno je više pretresa, dačnije 31 pretres, uhapšeno 28 lica, Radi se o organizovanoj kriminalnoj grupi koja se bavila trgovinom, preprodajom droge. Riječ je o dugo pripremanoj, složenoj operativnoj akciji koja se provodi pod nazorom Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka, objasnio je načelnik uprave za organizovani teški kriminalitet Darko Ilić. Radi se o organizovanoj grupi koja je imala tačan i jačan, jasan način svoje organizacije gdje se znalo šta ko od određenih članova radi i šta mu je ovaj konkretan zadatak u smislu nabavljanja, skrivanja, opojne druge korištenja određenih sredstava za prenos, pakovanje i tako dalje do same distribucije, distribucije krajnjim korisnicima. Ilić je istakao da se među uhopšenima nalaze 22 lica koja nikada ranije nisu dovođena u vezu sa nekim krivičnim dijelom. Nakon provedene kriminalističke obrade lica će biti predata u nadležnost okružnog javnog tužilaštva Banja Luka gdje će se nastaviti sa prikupljanjem daljih dokaza potrebnih za vođenje krivičnog postupka.